Prvi sljedeći radovi od 1. aprila bi trebalo da krenu uređenje, to je nabavka koja je već sprovedena krajem prošle godine, uređenje leve strane trotoara u ulici Predraga Boškovića i uređenje parking prostora na uglu ulica Predraga Boškovića i Vuka Pantovića. Dakle, to je investicija koja, kažem, je bila u budžetu za prethodnu godinu, nabavka je sprovedena krajem prošle godine i zbog početka zime radovi su ostavljeni za početak ove građevinske sezone i prema najavama izvođača oni su trebali i sada da krenu oko polovine marta, međutim, zbog ovih trenutnih vremenskih uslova smo to pomerili za 1. april.